Na današnjoj sjednici smo, dakle, imenovali nove komisije, sastav novih komisija, kadrovske komisije, komisije za statut i opća akta, za međunarodnu saradnju, za iseljeništvo i usvojili izmjene pravila izbornog postupka. Također, imali smo osvrt na aktuelnu političku situaciju u zemlji. Na prvom mjestu, u vezi sa 50 i više građana Bosne i Hercegovine koji nisu evakuisani iz Gaze. Recimo, posredstvom Ministarstva vanjskih poslova Hrvatske, svi hrvatski građani su evakuisani iz Gaze. Umjesto toga mi smo dobili nesuvisla objašnjenja koja samo podcrtavaju nesposobnost i nemoć aktualne strukture u Ministarstvu vanjskih poslova. Jasno je i nedvosmisleno da aktualna vlast nije uspjela osigurati potreban napredak u ispunjavanju uvjeta na evropskom putu. Kao što je sasvim jasno da je Evropska komisija potpuno spustila, da tako kažem, ljestvicu zahtjeva u odnosu na 14 prioriteta, gdje se uspjehom smatra i to što je formirano vijeće ministara. Takav odnos Evropske komisije, nažalost, nije iskorišten. Iduća godina je izborna, u njoj ne može se mijenjati izborni zakon, dakle imamo još nekih 50 dana i insistiramo na tome da se u najmanju ruku usvoje izmjene koje će osigurati integritet i transparentnost izbornog procesa na lokalnim izborima 2024. godine. Kada je u pitanju Ustavni sud, funkcionisanje Ustavnog suda se ne reguliše nikakvim zakonima. Jedini zakon koji reguliše rad Ustavnog suda jeste sami Ustav i pravila koje oni sami dalje u skladu sa tim Ustavom donose. Ne smije biti uopšte priče izmjenama sastava i načina funkcionisanja Ustavnog suda putem zakona. Sve mora biti u skladu isključivo sa Ustavom BiH. Po pitanju budžeta, svi zakonom propisani rokovi za izradu budžeta institucija BiH probijeni su prije više od mjesec dana. I mislim da se namjerno vodimo u situaciju nekog privremenog finansiranja. Insistiramo na tome da se pokrene ovaj proces, da se ovaj proces ubrza, da imamo pravi budžet za 2024. godinu, kao i da se usvoje izmjene zakona o plaćama u institucijama Bosne i Hercegovine, na čemu uporno insistira SDA, naši predlozi, nažalost, odbačeni, na način da se, dakle, spriječi dalji porast previsokih plaća izabranim dužnosnicima, odnosno poslanicima, ministrima i tako dalje, a da se povećaju plaće u poslanicima, jer razlike su ogromne. Izbor vlade HNK, koji izazvao reakciju predsjednika NES-a, nema savršenih rješenja, bilo je puno razloga da se ovaj korak napravi i isto toliko razloga da se on ne napravi. Prije svega zbog toga da ne uzdrmamo proces formiranja, nastajanja jednog probosanskog bloka, četvorke, kako sam ja to kolokvijalno nazvao, prevagnuli su razlozi da se ipak ide u formiranje. Iz perspektive Sarajeva ne vide se svi bitni detalji. Dakle, ja što kažu, đavo je u detaljima. Ali se vide iz perspektive ljudi koji 33 godine, dakle, na vrlo teškom mjestu, ispravno vode politike koje štite Bosnu i Hercegovini i narod u Hercegovini. Dakle, ljudi koji su branili Mostar i Hercegovinu sasvim sigurno znaju šta je dobro za narod u Hercegovini, za Bošnjake u Hercegovini, za probosanski blok u Hercegovini. Mi stojimo iza njihovih odluka. U isto vrijeme, ja sam insistirao na tome da se učini sve da se sačuva odnos sa NES-om.